Prema određenim članovima zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju, lokalna samouprava propisuje bliže uslove za obavljanje taksi prevoza, karakteristike i obeležja. Odluka koja stupa na snagu 8 dana od usvajanja na 39. sednici Skupštine opštine Stara Pazova ima mnoge novine, među kojima su novi uslovi za taksi vozače. Taksi vozač mora imati zvanje vozača putničkog automobila trećeg stepena stručne spreme ili zvanje vozača autobusa i teretnog motornog vozila četvrtog stepena stručne spreme ili zvanje tehničara drumskog saobraćaja ili zvanje vozača specijaliste petog stepena stručne spreme, da ima radno iskustvo na poslovima vozača motornog vozila najmanje 5 godina. Urađene su nove krovne oznake sa grbom opštine i brojem, a koje će taksisti preuzeti na revers i moraće da ih vrate ako prestanu sa ovom delatnošću. Taksi prevoznici moraju biti prijavljeni i registrovani na teritoriji opštine, moraju imati dozvolu za vozilo i dozvolu za vozača. Programom optimalnog organizovanja taksi prevoza na teritoriji opštine Stara Pazova za period od 2016. do 2020. godine optimalni broj taksista je 45. Trenutno ih imamo 42, što znači imamo prostora za još 3 taksi mesta, to jest 3 taksi prevoznika. Sadašnji ostaju da rade, a budući taksisti će morati da ispunjavaju nove uslove. Lokalni odbornici su većinom glasova usvojili novi kadrovski plan organa opštine Stara Pazova prema kome bi broj zaposlenih u ovoj godini trebalo da bude 150. Također su usvojeni izveštaji o radu mesnih zajednica Nova Pazova i Novi Banovci, godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, izmene statuta predškolske ustanove Poletarac, a Fijekerijada u Surduku je uvrštena među manifestacije iz oblasti kulture i turizma od značaja za opštinu Stara Pazova.